ruknovi ili stubovi la ilaha illallah. Dakle, ruknovi, nema Boga osim Allaha. Ti dakle, rečenici. Što se tiče ruknova, oni su vrlo jednostavni za zapamtiti i vjerovatno većina od vas zna, s obzirom da su oni poznati, a to je negacija. Prvi rukn ili prvi stub, la ilaha illallah, je negacija. Da kažemo, la ilaha illallah. Dakle, negiramo, nema Boga, nema božanstva. A onda drugi rukn, la ilaha illallah, je potvrda. Dakle, la ilaha illallah, la ilaha negacija. Illallah, pa potvrđujemo da je samo, dakle, Allah taj koji je Bog i koji je božanstvo. Pa kažemo, dakle, ruknovi ili stubovi la ilaha illallah su negacija, to jest nema Boga, i potvrda osim Allaha. Dokazi za ovo što smo spomenuli je ajet iz sure Al-Bekare 256. ajet, dakle odmah ajet poslije ajetul kursije, u kojem Allah dželašanu kaže: La ikraha fid din, kad tebejene rušdu minal gaj, faman yakfur bit taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urvati l-wuthqa la infisama laha wallahu samiun alim. U vjeru nije dozvoljeno silom nagoniti nekoga. Pravi put se jasno razlikuje od zablude. E sad ono što nam treba, dakle šahid iz ovoga ajeta, onaj ko ne vjeruje u šeitana, dakle ne vjeruje u taguta, a vjeruje u Allaha, drži se za najčvršću vezu koja se neće prekinuti. Allah sve čuje i zna. Pa nam Allah Đelešanu kaže, onaj ko ne vjeruje u šeitana, dakle negacija, a vjeruje u Allaha, pa je to dakle potvrda. Također u arapskom jeziku, kada dođe ovaj stil rečenice, dakle da se prvo nešto negira, a zatim se izuzme iz te negacije potvrda, je jedan od najjačih izraza koji govori dakle o tome. Također Allah Đelešanuhu kaže u suri An-Nahl: Mi smo svakom narodu poslanika poslali. Allahu se klanjajte, ako mira se klonite. Dakle, ponovo imamo potvrdu da se samo Allahu Đelešanu klanja, a da se klone svih kumira i svih božanstava. Također Allah Đelešanu kaže u suri An-Nisa: I Allahu se klanjajte i nikoga njemu ravnim ne smatrajte. Pa dakle, ponovo isti šablon koristi Allah Đelešanu u Kur'anu, da se samo Allahu Đelešanu klanja, dakle potvrda, i niko da se njemu ne smatra ravnim, dakle negiraju se sva božanstva, o čemu smo ispomenuli. To su dakle bili ruknovi la ilaha illallah.